Service level agreementi su nešto što vam osigurava da vaše poslovanje radi nesmetano. Sve ove podatke koje vi sakupljate, sve ovo što vi radite, sve to sakuplja neka infrastruktura u pozadini koja mora funkcionisati normalno i zdravo da bi vi mogli da vladate informacijama koje imate. Dakle, sve je to jedan začarani krug koji ne može funkcionisati jedan bez drugog. Da bi to sve funkcionisalo kako treba, jako je bitno da imamo IT podršku koja može da isporuči zahtjeve koje imate po pitanju održivosti sistema koji koristite. Generalno SLA kao pojam na nivou Balkana je poprilično onako konfuzan. Jako puno naših kompanija, što veći, što manji, bježi od bilo kakvih varijanti da imate eksternu kompaniju koja će 24 sata se brine o vašim sistemima. To je popularno kod globalnih kompanija koji imaju predstavništva u našim državama, a ovaj segment nižih firmi sa manje uposlenih sve više i više se otvara, prihvata ideje koje oni nude i postoji prilika za razvijanje u tom segmentu. Šta je SLA? Sporazum između klijenta i pružatelja usluga kojim se definišu vrijeme reakcije, vrijeme rješavanja problema, kvaliteta usluga i nivoji prioriteta. Tradicionalni ugovori o održavanju uglavnom u Bosni i Hercegovini ne definišu prava i obaveze jedne i druge strane. Kroz SLA ugovore imate situaciju u kojoj i jedna i druga strana se obavezuje da će svoju uslugu da isporuči na adekvatan način i ako je ne isporuči, postoje penale. Ako imate sistem koji radi 24 sata i ukoliko sistem ne radi za sat vremena, dva, totalna havarija nastaje na takvim instalacijama. I jako je bitno da postoje ugovori koji mogu na neki način da isprate rad takvih institucija. Da imate IT kompaniju sa strane koja može da ima brzo vrijeme reakcije, recimo. Ugovorom se definiše vrijeme reakcije. Mi imamo ugovore gdje imamo 15-minutno vrijeme reakcije, gdje moramo na neki način da se javimo kupcu u roku od 15 minuta i da imamo, recimo, case resolution od 4 sata. Ukoliko to ne ispoštujemo, imamo penal. Imamo kompaniju s kojom imamo penal od 100.000 maraka ako to ne ispoštujemo. Znači, to su SLA ugovori. I to vam je ključna razlika u odnosu na tradicionalne ugovore o održavanju koje imate sa tehničkim ciljem. Kroz SLA ugovore stvarno imate mogućnost da definišete kvalitet, nivo usluga, vrijeme rješavanja problema i vrijeme reakcije.